I to nije sve. U Podgorici će od 4. do 8. juna biti organizovan turnir Street Basket 2014. na kojem će se takmičiti više od 200 igrača, i to iz svih gradova Crne Gore. Pravo učešće imaju svi koji imaju talent, bez obzira na godine. Organizatori će pobednike nagraditi, a moguće je prisustvo poznatih košarkaških asova koji će se pojaviti u ulozi sudija. I nekako smo danas zaista sportski nastrojeni, pa će današnje priče zaista biti baš u sportskom duhu. A tako, 30. maja na strelištu Ljubović u saradnji sa ambasadom Rusije u Crnoj Gori bit će otvorena izložba edukativno-kulturnog karaktera sa ciljem promovisanja zimskih sportova pod nazivom Upoznajte zimske sportove.